a dvadesetak ekipa iz Srbije i zemalja u okruženju okupile su se u sportsko-rekreativnom centru Zubin Potok. Ovo je još jedna prilika za druženje za sve one koji vole sport, prirodu i adrenalin. Kole, ovaj, možemo li da krenemo? Ajde, daj nam, daj nam ti start trke. Neka trk da Idemo! Prvi dan takmičenja obilažit će spust svih ekipa zemalja učesnica na jednoj od kako organizatori ističu najlepših i najpreglednijih rafting stazu u Evropi od 4 km, a koja je u dužini od 1 km osvetljena, što takmičarima u večenjim satima omogućava i noćnu rafting vožnju. Organizatori pozivaju sve ljubitelje prirode i ovog sporta da im se pridruže u takmičenju i steknu nove prijatelje. A prirodna lepota Iborskog Lašina odušavila je raftere iz Hrvatske, koji su po prvi put u Zubinom potoku. Moje ime je Goran Matišić, dolazimo iz Hrvatske. Moj tim je već na startu gdje bi ja trebao biti. <laughs> uh, što da kažem? Prvi put. Prvi put smo ovdje, uh, jako je lijepo, preljepo. Uh, sviđa nam se priroda, okolina, ljudi, sve je tako dobro pozitivno. Inače, Trku su zvanično otvorili čelni ljudi Sveske Rafting Federacije. Zamjenik direktora za Kosoviju i Metojkiju Petar Petković i predsjednik opštine Zubin Potok Srđan Vulović. Danas je Zubin Potok centar sportskog dešavanja u Srbiji. Juče je to bila Kosovska Mitrovica, s obzirom da u tom gradu živi devojka koja je juče postala i europski šampion Natalija Savić u kickboksu. Dakle, sportski duh... koji posjeduje srpski narod ovde na Kosovu i Metohiji i taj talenat da prevazilazi različite prepreke i e, izazove je ono što nas je održalo na ovim prostorima i svakako takav talenat treba podržati. Dan sporta, sport je tu da nas pomiri, sport je tu da sklopi nova prijateljstva. Nadam se da ćete danas svi naći bar po par dobrih prijatelja koji su iz drugih država. Ovako takmičenja sem sportskog nadmetanja i slasti pobjede uvek donesu neka nova i trajna prijateljstva. Ako uz to dodamo i tradicionalnu gostoljubivost meštana Zubinog potoka, eto nam garancije da će gosti ponovo doći.